To su sve opštine iz kojih mogu da konkurišu sva nezaposlena lica, odnosno privredni subjekti, mala i srednja preduzeća koja će tokom razvoja, znači tokom dodjela ovih grantova, zaposliti najmanje po našem indikatoru 200 nezaposlenih lica. Znači, cilj nam je da tokom realizacije ovih 2,7 miliona eura zapravo zaposlimo, imamo novih 200 radnih mjesta. Minimalan iznos granta je 180.000 eura, a maksimalni 550.000 eura. Dakle, to su mogućnosti da se, iznos sredstava koji se može povući iz ovog granta. Ono što je takođe važno da vam kažem jeste da ćemo se tokom implementacije ovog projekta, odnosno dodjele ovih grantova, naše ministarstvo, odnosno direkcija ZIP-u, odnosno Direktorat za evropske integracije i IPU, pozabaviti time pomoći potencijalnim aplikantima, odnosno pomoći u pripremi da takozvane full aplikacije, odnosno potpune aplikacije.